Odbornici Pribojske skupštine doneli su na današnjem zasedanju niz bitnih odluka o rebalansu budžeta i finansiranju programa podsticajnih mera za bivše FAP-ove radnike, vrednog 200 miliona dinara, kao i projekat razvoja stočarstva kroz program osemenjavanja krupne stoke. Jednoglasno su usvojeni i predlozi o formiranju skupštinskih saveta za bezbednost i zdravlje i izveštaj o završnom računu za 2015. godinu. Usvajanjem rebalansa budžeta za 2016. i odluke o načinu pružanja podsticaja, osnivanja novih privrednih subjekata i otvaranja novih radnih mesta za bivše FAP-ove radnike, Skupština opštine Priboj stvorila je preduslove za početak realizacije programa vrednog oko 200 miliona dinara. 594 radnika FAP-a koji su pisali u PPR program u 2016. godini, odlukom Skupštine opštine Priboj dobit će sredstvo u iznosu od po 100 eura po godini radnog staža u dinarskoj protivvrednosti, čime će se omogućiti da otpočnu sobstvene poslove i programe samozapošljavanja. Ovaj rebalans budžeta predložen da bi se sredstva koja su bila namenjena za kupovinu nepokretnosti od FAP korporacije AD preusmerila i da bi se podstaklo novo zapošljavanje bivših radnika FAP-a i trenutno mogu da kažem da se već rade ugovori prema kojima će bivši radnici FAP-a moći da dobiju ovu vrstu pomoći. Prema rečima predsjednika opštine Priboj Lazara Rvovića, lokalna samouprava je analizirajući stanje nakon programa UPPR-a za FAP odlučila da uloži dodatne napore kako bi za bivše FAP-ove radnike omogućila sredstva da se putem samozapošljavanja, osnivanja novih privrednih subjekata i formiranjem zadruga i klastera otvore nova radna mesta za ove ranjive grupe, čime bi se smanjila nezaposlenost i poboljšao opšti okvir za privređivanje u opštini Priboj. Iz lokalne samouprave najavljena je realizacija istovetnog programa koji će se naći u budžetu za 2017. godinu, a koji će se odnositi na 94 bivša radnika FAP-a koji su socijalne programe pisali pod nepovoljnijim uslovima pre 2016. godine, kao i za 50 bivših radnika Pribojske fabrike Sedišta.